Na otvorenom prvenstvu Novog Sada tokom vikenda u Čeneju učestvovao je 21 takmičar, a pored srpskih predstavnika leteli su i piloti iz Rumunije, Mađarske i Slovenije. Posle dvodnevnog nadmetanja u disciplini precizno sletanje na cilj, do pobjede je došao domaći takmičar Dejan Valek iz aerokluba Novi Sad. On je iza sebe ostavio članove vršačkog kluba Berkut, Dragana Popova kao drugoplasiranog i Gorana Đurkovića koji je osvojio treće mesto. U ekipnoj konkurenciji najbolji su bili Rumuni. Novi Sad je zauzeo drugu poziciju, dok je Košava iz Beograda bila treća.